Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Nakon usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici, uslijedile brojne reakcije. U osnovnoj školi Hamdija Kreševljaković potpisan ugovor o izvođenju radova na izgradnji igrališta. Obilježena 65. godina postojanja i rada gimnazije Muhsin Rizvić Kakanj. Dan škole svečanim programom obilježila je i mješovita srednja škola Kakanj. Generalna skupština Ujedinjenih nacija u četvrtak 23. maja usvojila je rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Za rezoluciju o genocidu u Srebrenici glasale su 84 države, 19 ih je bilo protiv, a 68 suzdržanih. Nakon usvajanja rezolucije uslijedile su brojne reakcije kako domaćih, tako i međunarodnih predstavnika te porodica žrtava. Usvajanjem rezolucije o genocidu u Srebrenici većina zemalja članica UN-a odlučila je da se 11. juli proglasi Međunarodnim danom sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici počinjenog nad Bošnjacima 1995. godine. Potpredsjednica udruženja Pokret majke enklave Srebrenica i Žepa Kada Hotić poručila je da rezolucija treba biti putokaz budućim generacijama za bolju budućnost. Ja mislim da je ova rezolucija važna za čitav region, ne samo za porodice žrtava Srebrenice. Nama je neka satisfakcija da ova naša sva borba sve ove godine, dokazivanja istine, iznošenja u javnost, je potvrda da se to prihvati u svijetu, da je to ono što jeste istina, da se jednom prizna. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković, komentarišući usvajanje rezolucije o genocidu u Srebrenici u Generalnoj skupštini UN-a, poručio je da će se cijeli svijet svake godine 11. jula sjetiti žrtava genocida u Srebrenici. Istinski sam, ljudski sam, sretan što je danas istina u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija pobjedila, što su danas pobjedili fakti iz međunarodnih presuda, presuda međunarodnih sudova, što će od danas cijeli svijet, prije svega u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, svake naredne godine 11. jula sjetiti se žrtava genocida u Srebrenici, što će širom svijeta u svim civiliziranim zemljama biti podignuta svijest o tom događaju. Mlade generacije širom Europe i svijeta će učiti o genocidu u Srebrenici, znanjem i obrazovanjem se boriti protiv svega onoga zlog što je donijelo genocid, poručeno je iz vijećnice gdje je praćena sjednica iz Generalne skupštine na kojoj je usvojena rezolucija o genocidu. Sarajlija Gali Blihić također je bio u vijećnici, a smatra kako je usvojena rezolucija važna prvenstveno zbog kulture sjećanja. Dodao je kako Srbija, misleći na zvaničnike te zemlje, pravi grešku što u cijelu ovu priču uvlači narod Srbije. Da je Srbija rekla da mi smo to zato krivi, mi ćemo biti kao sponsor ovog, a ne da povuče za sobom sam narod. Nije srpski narod, genocidan narod, nego su pojedinci napravili taj genocid, a sad i njihovi predstavnici vuku da budu svi, ja imam puno prijatelja Srba s kojim sjedim i pričam, međutim njihovi predstavnici stavljaju sve u jedan koš. Generalna skupština UN-a podsjeća kako će se 2025. godine obilježiti 30 godina od genocida u Srebrenici u kojem je ubijeno najmanje 8372 ljudi, hiljade je raseljeno, a mnoge porodice i zajednice su devastirane. U osnovnoj školi Hamdija Kreševljaković upriličeno je potpisivanje ugovora o izvođenju radova na izgradnji igrališta za ovu školu. Ispred resornog kantonalnog ministarstva koje je obezbijedilo sredstva za ovu namjenu u visini od 262.000 konvertibilnih maraka sa izvođačem radova kakanjskom firmom Trgošped, ugovor je potpisao ministar Mirza Mušija i v.d. direktor škole Josuf Talović. Igralište čija izgradnja treba započeti u narednih 20 dana bit će od velikog značaja za 1047
7 učenika koji su raspoređeni u 44 odjeljenja koliko ih ima osnovna škola Hamdija Kraševljaković. Ugovor o izvođenju radova na izgradnji igrališta za učenike osnovne škole Hamdija Kraševljaković potpisan je u ovoj školi. Ministar obrazovanja Zeničko-Dobojskog kantona istakao je da se radi o veoma važnom projektu. Kako je naglasio, projekat je važan ne samo za učenike ove po broju učenika najveće Kakanjske osnovne škole, već i za cjelokupnu lokalnu zajednicu. Evo, dobili smo izvođača. Nama je drago da je to jedna firma iz Kaknja i da u tom smislu imat ćemo sve one predviđene radove u rokovima kojima smo mi očekivali i željeli da budu, a to je naredna 3-4 mjeseca, odnosno do početka iduće školske godine. Čak su oni meni nagovijestili da bi to moglo biti i prije, ali evo, da ne prejudiciramo i da previše optimistično ne ulazimo, uvijek se mogu naći neki dodatni radovi ili neke komplikacije, pa računamo i s tim, ali do početka školske godine mi se nadamo da će ovdje zasijati novi poligon i ono što smo mi svi dugo godina čekali i očekivali, posebno mi koji smo vezani za ovu školu. Kroz realizaciju ovog projekta izgradnje igrališta riješit će se i drugi infrastrukturni problemi. Oborinske vode kao i kanalizaciona mreža također će biti obuhvaćeni kroz projekat čija implementacija kreće u narednih 20 dana. Poligon je u katastrofalnom stanju i zasluženo da se renovira, da se odmori. Usput je urađena dopuna projekta gdje smo dodali rekonstrukciju odvoda i kanalizacione mreže, jer su cijevi od pečene gline koje se često dovode, samo začepljavaju, dio tog materijala se kruni u što, pa i postoji rizik od zaraze, od epidemije i izljevanja fekalija. S ovim projektom se i to završava. Učenici će imati priliku da se rekreiraju, da se takmiče, da napreduju na poligonu koji će se, ako Bog da, ovdje završiti. Košta 262.000 maraka. Osnovna škola Hamdija Kraševljaković, koja broji 1047 učenika i ima 44 odjeljenja, decenijama je bila uskraćena za igralište, odnosno adekvatne sportske poligone koji su im svakako neophodni kako u nastavnim, tako i u vannastavnim aktivnostima. To bi se, kako su naši sagovornici kazali, već do početka naredne školske godine trebalo promijeniti. Škola, ali i generalno ovo područje i dio grada, izgradnjom potpuno novog igrališta, trebao bi dobiti jedan potpuno drugačiji, funkcionalniji i vizuelno ljepši izgled. Svečanom akademijom i prigodnim kulturno-umjetničkim programom obilježena je 65. godina postojanja i rada gimnazije Muhsin Rizvić Kakanj. Bila je ovo prilika za dodjelu zahvalnica i priznanja učenicima koji su postizali zapažene rezultate u toku školovanja i koji su predstavljali svoju školu na različitim takmičenjima. Za učenicu generacije proglašena je Ajša Brka, koja je ostvarila najbolje rezultate u toku četvrogodišnjeg školovanja. Ajša Brka proglašena je najboljom učenicom 52. generacije gimnazije Muhsin Rizvić Kakanj. Tokom četvrogodišnjeg školovanja postigla je izuzetne rezultate u redovnim nastavnim aktivnostima s primjernim vladanjem. Ajša je učenica matematičko-informatičkog izbornog područja te je dobitnica brojnih priznanja za postignute rezultate iz matematike i fizike na svim nivoima takmičenja. Učestvovala je na dva međunarodna master klasa iz fizike te brojnim radionicama iz robotike, ali i društvenih nauka. Ovo značajno priznanje za Ajšu predstavlja dodatni motiv za postizanje uspjeha i u nastavku školovanja te ostvarivanje novih cilja. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam upravo ja dobila tu nagradu učenice generacije u našoj gimnaziji. Prije svega trebam da se zahvalim profesorima, roditeljima i prijateljima koji su mi uvijek bili podrška, profesorima na prenesenom znanju i toj nesebičnoj podršci, naravno roditeljima koji su uvijek bili tu uz mene. Dalje planiram upisati elektrotehnički fakultet i ova nagrada mi je upravo vjetar u leđa da se dalje nastavim truditi i da se uvijek taj rad i trud isplate. Tako želim biti inspiracija drugima da uvijek se trude i da ne odustaju od svojih ciljeva. Učenici gimnazije su tokom prošle godine ostvarivali zapažene rezultate iz gotovo svih oblasti nauke, kulturnih umjetnosti, stranih jezika i sporta. Brojni učenici bili su angažovani na različitim projektima, edukacijama i radionicama. Naša akademija
Glavni smisao joj je da prezentujemo rezultate koje postižu naši učenici, a ove godine itekako imamo dobre rezultate. Učenici naše škole postigli su odlične i zavidne rezultate na općinskim, kantonalnim, federalnim, državnim i međunarodnim takmičenjima. Nekako tradicionalno posebno se ističemo u dobrim rezultatima iz fizike, informatike, matematike, ali naše učenice i naši učenici su odlični u pisanju eseja, odlični su u crtanju, tako da nam donose brojne nagrade sa različitih nivoa takmičenja, kažem, ide to i do međunarodnih takmičenja. Nekako jagoda na vrhu torte ove godine nam je ekipa prve pomoći, koja je evo jučer osvojila prvo mjesto na kantonalnom takmičenju, a već u nedjelju se takmiče na federalnom takmičenju i nadamo se, ako Bog da, njihovom prolazu i na državno takmičenje. U svečanom dijelu programa zahvalnice su dodijeljene svima koji su znanjem, talentom i umijećem predstavljali svoju školu u drugim gradovima i državama, a poseban dio akademije bio je posvećen ovogodišnjim maturantima koji su postigli historijske rezultate u ovoj školi. 15 maturanata ove godine bilo oslobođeno polaganja maturskog ispita, a srednja postignuta ocjena je 4,72. Prije nekoliko dana ispratili smo i 52. Generaciju naših maturanata. Ovogodišnje maturante krasi dvije stvari. Prvo, ovo je najmalobrojnija generacija gimnazijalaca, znači iz godine u godine sve je manji broj učenika i to je problem svih škola, ne samo gimnazije, nego i svih ostalih škola. A s druge strane, bilježimo odlične rezultate. Dakle, sa manjim brojem djece nekako se uvijek daju puno bolji i kvalitetniji rezultati. Pa evo, na 65. godišnicu postojanja i rada gimnazije imamo generaciju koja je postigla najbolje rezultate. Svečanoj akademiji prisustvovali su učenici i ponosni roditelji, nastavno osoblje Kakanjske gimnazije, kao i predstavnici kulturnog, političkog i vjerskog života općine Kakanj. Dan škole svečanim programom danas je obilježila i mješovita srednja škola Kakanj. Ovom prilikom istaknuti su rezultati i uspjesi učenika ostvareni u ovoj školskoj godini. Prigodnim svečanim programom i izložbom učenika stručnih smjerova mješovita srednja škola Kakanj obilježila je još jednu godišnjicu svog rada. Ova odgojno-obrazovna institucija već nekoliko decenija radi na edukaciji i osposobljavanju učenika kako za stručna, tako i tehnička zanimanja. Upravo prezentacijom svojih radova učenici su pokazali da su spremni suočiti se s izazovima koji ih očekuju u budućnosti kada je riječ o daljem obrazovanju za učenike tehničkih smjerova ili profesionalnom usavršavanju i zaposlenju za učenike stručnih zanimanja. Danas je dan mješovite srednje škole Kakanj i ovo je prilika da pokažemo šta smo radili toku čitave godine, kako u kinosali, tako i u fojeu javne ustanove Kulturno-sportski centar Kakanj. Danas imamo priliku da vidimo praktičnu rad kuhara, gdje su oni pripremali catering za naš današnju svečanost. Pripremali su razne vrste slanih, ali i slatkih jela koje ćemo ovdje izložiti i gdje će se gosti moći počastiti. Koje i ostali smjerovi su također pripremili određene prezentacije kroz cijeli hol ovdje Kulturno-sportskog centra u Kaknju. Imate priliku da vidite njihove radove, svih ostalih zanimanja. Znači, uključili smo praktične radove svih zanimanja koji se pohađaju u našu školu, uključujući frizere koji su tu sa modnim revijama, svojih frizura, također vozač motornih vozila, ali i sva ostala zanimanja. Osim prigodne priredbe na kojoj su učenici smjera frizeri prezentovali svoj rad i sve ono što su naučili tokom školske godine, u foajeu u Doma kulture ostali učenici su zajedno sa svojim profesorima pripremili i posjetiocima prezentovali radove koji su izrađivali na časovima praktične nastave. Iz ove škole i ovoga puta poslana je poruka da uspjesi u ovoj odgojno-obrazovnoj instituciji ne izostaju, te da će istim tempom nastaviti i u narednom periodu. Hadž kao peta temeljna islamska dužnost propisana je svakom punoljetnom muslimanu koji je u mogućnosti jednom u životu. Ono u sebi objedinjuje duhovnu i tjelesnu vrstu ibadeta. Uskoro će oni koji će obaviti petu islamsku dužnost hadž krenuti na put ka Meki i Medini, dva sveta grada.
Koji je smisao tog časnog putovanja, kako ga razumijevati, kakvi su propisi i preporuke o tome u emisiji Put istine? Sagovornik je profesor Asim Efendija Hasan Spahić, imam Mežlisa islamske zajednice Kakanj. Emisija je u svom redovnom terminu u 21 sat. Toliko neizvjesnosti svaki dan dočekamo kada pitaju naše zdravlje da nismo sigurni kako ćemo osvanuti, ko ćemo biti u mogućnosti, preko kuće i prijeći, a kamo li otići do Kabe, je li obaviti hađ i tako dalje. Tako da svako onaj koji ima nije da obavi hađ, ima nije da obavi hađ, i koji ozbiljnije priprema za hađ, znači odmah bi trebao obaviti hađ. Zato kažem, naš imam Ebu Hanifa, Ahmed ibn Hanbel, zatim Malik, oni kažu, dok čovjek stekne mogućnosti, odmah je obaveza obaviti hađ. I sve, ako ne obavi, sve je u grijehu. Znači, sve je u grijehu dok ne obavi hađ. Kad obavi hađ, onda je taj grijeh sa njeg spao. Kaže, ima Džafer es-Sadik, kad čovjek bude u mogućnosti obaviti hađ, a ne obavi ga, poslije mu ostaje farz makar pao na prosjački štap. 39. redovna sjednica Gradskog vijeća Visoko najavljena je 30.5. bit će održana u sali Gradskog vijeća Visoko sa početkom u 14 sati. Na sjednici će biti razmatrano 9 tačaka dnevnog reda, između ostalih izvještaj o izvršenju budžeta grada Visoko za period 1.1.–31.3.2024. godine, te informacija o stanju i zaštiti životne sredine na području grada Visoko u 2023. godini i realizaciji zaključaka Gradskog vijeća sa tematske sjednice posvećene kvalitetu zraka na području grada Visoko. Direktor Češke razvojne agencije sa saradnicima posjetio je općinu Tešanj i ovom prilikom se sastao sa općinskim načelnikom Suadom Huskićem kako bi razgovarali o projektu koji je općina Tešanj ranije kandidovala, zamjena postojećeg kotla na ugalj sa novim kotlom na biomasu u javnom preduzeću Toplana. Sastanku je prisustvovao i predsjednik nadzornog odbora javnog preduzeća Toplana Tešanj Almir Ljevaković. Tokom sastanka razgovarano je i o projektu Cirkularna ekonomija koji Češka razvojna agencija planira realizirati uz moguće učešće općina Tešanj i Teslić. U radnoj posjeti asocijaciji Ljiljan u Italiji i komunama u kojima djeluje u periodu od 17. do 19. maja 2024. godine boravila je delegacija grada Zavidovići na čelu sa gradonačelnikom Hašimom Mujanovićem. Tokom posjete realizovano je niz aktivnosti među kojima je potpisivanje sporazuma o saradnji i prijateljstvu grada Zavidovići sa još 3 komune, te susret sa predstavnicima mladih BH dijaspore o pitanjima i prijedlozima saradnje sa školama i organizacijama mladih u domovini. Toliko u vijestima. Hvala vam na pažnji i doviđenja.